Građanima Srbije je u ovom trenutku potrebna nova politička opcija koja, za razliku od postojećih, neće sprovoditi mere koje su štetne po društvo. Poručio je danas u Kragujevcu Saša Radulović, bivši ministar privrede i nosilac liste Dosta je bilo. Radulović smatra da je neophodno sprovođenje reformi koje će rezultirati privrednim rastom, zapošljavanjem i podizanjem životnog standarda. U okviru priprema za učešće na predstojećim parlamentarnim izborima, grupa građana koju predvodi bivši ministar privrede Saša Radulović organizovala je u Kragujevcu prikupljanje potpisa za izbornu listu Dosta je bilo. Nosilac liste Saša Radulović je prilikom posete Kragujevcu rekao da su reforme sistema u Srbiji neophodne, kao i nova politička opcija koja će tu ideju da sprovede u delo. Dosta je bilo parazitskog sistema koji izjeda društvo Srbije, koji su se nakotile političke stranke, koji sa svojim partijskim zaposlenim u stvari izvlače sve sokove iz društva, zbog toga većina živi loše zato što manjina troši sve pare. Ako uzmemo neki da je 15% viška partijskih zaposlenih u ogromnom javnom sektoru koji je preko 700.000 ljudi, to je preko 1,5 milijardi evra godišnje. Ako se građani pitaju zašto su penzije male, zašto nema dovoljno zapošljavanja, zašto nemamo dobar program socijalne zaštite, zašto zdravstveno osiguranje ne funkcioniše kako treba, to je ključni razlog. Radulović smatra da vladajuća koalicija i opozicija nemaju želju da promene sistem. On dodaje i da bi reforma sistema dovela do privrednog rasta, zapošljavanja i podizanja životnog standarda.